U Beogradu samo 320 privatnih laboratorija ima akreditaciju. Ipak stalna kontrola njihovog rada ne postoji. U kliničkom centru kažu da, iako osnovne analize iz privatnih laboratorija priznaju, mnoge moraju da se ponove. Kako građani da znaju kome da veruju? Jedna analiza, dve laboratorije, dva različita rezultata, a konačni zbunjeni pacijent. Referentne vrednosti analiza određuje proizvođač reagensa, kaže Branimir Spasojević. Uzet ću, na primjer, alkalnu fosfatazu koja ima drastičnu, može da ima drastičnu razliku u zavisnosti od proizvođača testova. Može da bude gornja granica 120, 110, 120, kod jedne vrste testa, kod druge može da ide do 200. I ukoliko pacijent, recimo, odradi laboratoriju u laboratoriji gde je referentna vrednost 120, istog dana ode u neku drugu laboratoriju gde je referentna vrednost 200, može da njegov rezultat njega dovede u zabunu. Nedovoljna komunikacija između lekara koji upućuju pacijente na analize i laboratorije je ključni problem, kaže Violeta Dopsaj. Nepotpune informacije dovode ponekad do pogrešnih rezultata. A šta je veliki problem? Vi nemate na uputu diagnozu, nemate diferencijalnu diagnozu, nemate podatke šta pacijent uzima od lekova, lekovi utiču na određivanja, da li je on juče trčao, pio, kad je zadnji put jeo i tako dalje. Sve to utiče na parametar. Ako on sad odmori 24 sata, dođe i izvadi krvu da dobijete potpuno različite rezultate. Potrošili ste pare, reagense, dobili pogrešan rezultat, on u panici otišao na treće mesto da se kontroliše, a onda se svi bavimo pogrešnim rezultatima. Laboratorije u domovima zdravlja više ne rade analize poput hormona štitne žlezde i tumor markere, pa se pacijenti šalju u kliničko-bolničke laboratorije. Samo Klinički centar Srbije uradi skoro 3 miliona analiza godišnje. Osnovne analize iz privatnih laboratorija se priznaju u Kliničkom centru Srbije, ali i mnoge moraju da se ponove. Kad su u pitanju hiruški pacijenti i operacije, te laboratorije nisu kompletno opremljene uređajima i tehnikom koja može da u svim segmentima sagleda rizik krvarenja tih pacijenta za neku predviđenu hirušku intervenciju. Tako da u tim slučajima mi volimo i insistiramo na tome da te analize koje se odnose na hiruškog pacijenta, pogotovo ako su neke krupne operacije, budu urađene u Kliničkom centru Srbije. Čak si rezultati krvne grupe primaju sa rezervom u državnoj laboratoriji. Insistiramo da krvnu grupu koja je određena kod pacijenta bude urađena ili u Institutu za transfuziju krvi ili u gradu gde postoje referentne ustanove za transfuziju krvi ili u Kliničkom centru Srbije. Ostale nalaze ne prihvatamo kao valid. Komora biohemičara Srbije insistira da se izjednače državne i privatne laboratorije, a to znači da isti standardi važe za sve, u pogledu prostora, kadra, programa rada, a pre svega kontrole koja se, kažu u komori, ne sprovodi u svim laboratorijama. To nije slučaj sa svim privatnim laboratorijama. One nisu uključene u sistem kontrole i mi na tome insistiramo. Laboratorije ne dobijaju licencu, već se ona izdaje biohemičaru koji je otvara. Da bi se otvorila, potreban je odgovarajući kadar, oprema i reagensi. U komori je prijavljeno 320 laboratorija. One koje nisu registrovane često rade u okviru ordinacija i poliklinika. Organizovane kontrole laboratorija nema, a Ministarstvo zdravlja očigledno nije nadležno za kontrolu, jer su nam rekli da se za takva pitanja obratimo komori. Zdravstvena inspekcija izlazi na teren, ali samo ako dobije prijavu. Ako prijave nema, nema ni kontrole.